Potpredsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Milan Petković rekao je da je Narodna skupština u prošloj godini pokazala demokratski kapacitet, kao i da ima stabilnu skupštinsku većinu. Kada je riječ o posebnoj sjednici o prenosu nadležnosti, Petković smatra da nije bilo osnova za donošenje naredbe o sprovođenju istrage protiv funkcionera i političkih predstavnika, jer nije riječ o napadu na ustavno uređenje. Može se raditi o napadu na ustavno uređenje, jer kvalifikacija krivičnog djela je takva da napad na ustavno uređenje vrši onaj ko primjenom sile ili prijetnjom upotrebe sile želi da nasilno promijeni ustavno uređenje. Mi prije svega ne mijenjamo ustavno uređenje Bosne i Hercegovine, mi se čak pozivamo na Ustav Bosne i Hercegovine po svojim odlukama, jer je u Ustavu Bosne i Hercegovine nigdje ne stoji da su nadležnosti Bosne i Hercegovine niti vojska, niti uprava za indirektno oporezivanje, niti pravosuđe. Tako da ovdje se ne napada ustavno uređenje Bosne i Hercegovine. On je podsjetio da je Republika Srpska ranije imala svoj visoki sudski i tužilački savjet, što znači da ga sigurno može imati ponovo. Naveo je da je povlačenjem iz institucija BiH Republika Srpska povukla jedini mogući potez, jer nije bilo nikakve mogućnosti za saradnju na nivou BiH. Republika Srpska je povukla jedini mogući potez, a to je bilo blokada institucija Bosne i Hercegovine, odnosno povlačenje institucija Bosne i Hercegovine. Jer smo vidjeli da nas gore naši partneri, tako da kažemo, odnosno drugi konstitutivni narodi, odnosno da nemamo jednostavno više mogućnost saradnje na nivou Bosne i Hercegovine. Mi smo se povukli iz institucija Bosne i Hercegovine nakon nametanja odluke visokog predstavnika, Valentina Incka, i to je bio jedan od povoda. To je bio možda taj okidač, o jedan povod, ali razlozi su mnogo dublji i mnogo stariji. Razlozi su tu stalno razvlašćivanje Republike Srpske, oduzimanje imovine, oduzimanje šuma, oduzimanje poljoprivrednog zemljišta, blokada izgradnje hidrocentrala na Drini, oduzimanje ranije grba, himne. Petković istakao da je počastvovan što ga je predsjednica Srpske Željka Cvijanović povodom Dana Republike odlikovala medaljom Zasluga za narod kao člana Republičke komisije za sprovođenje referenduma o Danu Republike. To je bio referendum o Danu Republike Srpske o 9. januaru koji nam je bio zabranjen odlukom Ustavnog suda i na tom referendumu su građani odlučivali da li su zato da se 9. januar slavi kao Dan Republike i u kom je najveći procenat, preko 95% građana, izjasnio se da 9. januar mora ostati danom Republike Srpske i zahvaljujući, možemo reći, i tom referendumu, danas slavimo ovaj 9. januar. Naravno da nije bilo boraca i da nije bilo onih koji su dali svoje živote za Republiku Srpsku, mi ne bismo danas imali šta da slavimo, ali moramo biti svjesni i da se i Republika Srpska stvorila u ratu, ali je moramo braniti u miru. Kada je riječ o djelovanju opozicije u Srpskoj, Petković smatra da nije dobro što oko krupnih pitanja ne postoji političko jedinstvo vlasti i opozicije.